Za dva časa leta iz bilo kog dela Evrope stižete u Beograd, glavni grad Jugoslavije i Srbije. Srbija se nalazi u jugoistočnom delu Jugoslavije na raskrsnici glavnih međunarodnih pravaca koji spajaju Srednju Evropu sa Bliskim istokom. Pored savremenih, dobro opremljenih saobraćajnica kojima se brzo i udobno putuje, nalaze se mnogi kulturno-istorijski spomenici sa raznovrsnom arhitekturom. Crkva Brvnara Pokajnica, manastir tvrđava Manasija iz 14. veka. Bogatstvo prirodnim lepotama, mineralnim vodama, kulturno-istorijskim spomenicima čini Srbiju privlačnom za putovanje i odmor. I predah na ovom putu je u specifičnom ambijentu. Od mnoštva privlačnih mesta želimo da istaknemo neka sa posebnim mogućnostima. Soko Banja, poznato letovalište sa izuzetnim klimatskim pogodnostima i odličnim smeštajnim kapacitetima, udaljena je od Beograda oko 200 km. Izgrađena je specijalizovana medicinska institucija za ispitivanje, rehabilitaciju i tretman osoba sa tegobama disajnih organa, hroničnim bronhitom i astmom. Po najsavremenijim koncepcijama stavljena su u uzajamnu spregu kroz vekove proverena lekovita svojstva vazduha, mineralnih voda i emanacije radona sa savremenim medicinskim saznanjima. Moderna medicinska elektronika i kompjuteri omogućuju izvanredno preciznu proveru funkcionih mogućnosti pluća i srca. Postavljanje dijagnoze. Kod svakog pacijenta individualno se opredeljuje koju medicinski kontrolisanu proceduru ili kuru treba primijeniti za postizanje optimalnog oporavka i kondicije. Inhalacija prirodnim, lekovitim, mineralnim toplim vodama. Odgovarajuće specijalne vežbe disanja. Kupanje i plivanje u bazenima sa stalnim protokom tople, lekovite vode. Preko 200 godina staro kupatilo i danas je u upotrebi. Koriste ga mališani čiji su disajni organi ugroženi gradskim smogom. Mala temperaturna kolebanja, veliki broj sunčanih dana tokom cele godine. Boravak u prijatnom ambijentu i šetnje ogromnim parkovima sa rastinjem bez polena po kristalno čistom vazduhu koji ima terapijska svojstva čine proces rekondicioniranja, rehabilitacije i lečenja neprekidnim svih 24 časa. Vrnjačka Banja, 180 km od Beograda,
pored Karlovih Vari i Višija, jedinstvena je u svetu po kvalitetu lekovitih mineralnih izvora. Mnogobrojni hoteli, pansioni i lečilišta su u prostranoj parkovskoj šumi. Po smeštajnim kapacitetima i opremljenosti, ona je najveći centar banjskog turizma u Jugoslaviji. Priznato i poznato lečilište za šećernu bolest i njene komplikacije, posebno promjene na krvnim sudovima, uz primjenu odabranih fizikalnih postupaka. Vode toplih izvora uspješno se koriste u hidroterapeutskim procedurama. Preko 70 lekara specijalista u lečilištima vodi brigu o pacijentima. Vrnjačka banja ima 4 po sastavu i temperaturi različita izvora mineralne vode koji imaju izvanredno povoljan efekat u tretmanu osoba sa oštećenjem organa za varenje, jetre, žučnih puteva i bubrežnih kanala. Tokom čitave godine banja je jedan od centara kulturnih, zabavnih i sportskih manifestacija. Stvoreni su izuzetno dobri uslovi i za prijatan boravak dece. U okolini nalaze se biseri srpske srednjovekovne kulture, manastir Ljubostinja iz 14. veka, Žiča iz 12. veka, krunidbena crkva srpskih vladara kroz vekove, manastir Studenica iz 13. veka. Zlatibor, na 230 km od Beograda, poznati planinski turistički centar Srbije. Visoravan sa bogatim pašnjacima i presecanim potocima bistre planinske vode i cvetnim livadama, iz kojih izrastaju šume vitkih borova, među kojima se nalaze i retki primjerci zlatnog bora, po kojima je planina i dobila ime. Smeštaj na Zlatiboru moguć je u hotelima, pansionima, vilama. Zbog izuzetno povoljnog uticaja klime ovdje je izgrađen specijalizovani zavod za prevenciju, lečenje i rehabilitaciju osoba sa poremećajem funkcije štitne žlezde. Ovaj jedinstveni medicinski centar u smeštajnom delu i po bogatstvu sadržaja odgovara hotelu visoke kategorije.
Dijagnostika i ispitivanja štitne žlezde obavljaju se danas najsavremenijim aparatima u toj oblasti pod nadzorom profesora Medicinskog fakulteta iz Beograda. Naučno je potvrđeno da je koncentracija lakih jona u vazduhu 7 puta veća od prosečne, čime se objašnjava izvanredan efekat na smanjenje nervne napetosti kod neuroza. Niška banja, 230 km od Beograda, najpoznatije lečilište za reumatska i kardiovaskularna oboljenja, nastavna je baza Medicinskog fakulteta u Nišu. Dijagnostički izvanredno opremljen centar. Vodeća institucija u tretmanu svih oblika reumatizma. Primjena radioaktivne tople mineralne vode u svim oblicima hidroterapije, izuzetno aktivnog prirodnog peloida blata, daje priznate i zapažene rezultate. Posebno je razvijena dijagnostika bolesti srca neinvazivnim metodama, kao i procedura za prevenciju kod preinfarktnih stanja i rehabilitaciju osoba sa infarktom miokarda. Hoteli i dependansi smešteni su u parku koji se nastavlja na padine šumovite planine Koritnika. Rekreativni i terapijski bazeni, mogućnost smeštaja u posebno opremljenim vilama, upotpunjuju ponudu ove banje. Mnogobrojni lokali sa čuvenom nacionalnom kuhinjom čine boravak u ovoj banji prijatnim. Ovo prirodno lečilište započinje svoju tradiciju još u rimskom periodu, o čemu svedoče bogata arheološka nalazišta. Medijana, 4. vek nove ere,
i mnogobrojni srednjovekovni spomenici. Zlatar, 270 km od Beograda, nalazi se na 1300 metara nadmorske visine sa izuzetnom klimom koja je posljedica prodora toplog mediteranskog vazduha. Veoma moderan centar za dijagnostiku, prevenciju i tretman osoba sa povišenim krvnim pritiskom i pretećim infarktom srca, bolestima savremenog doba. Kompletna laboratorijska i biohemijska ispitivanja, detaljni pregledi, testiranje naporom, funkcionalna ispitivanja sa progresivnim opterećenjem uz kontinuiranu kontrolu rada srca i potrošnje kiseonika prethode kod svakog pacijenta odabiranju programa vežbi. U toku šetnje opterećenja neprekidno se kontroliše rad srca preko elektrokardiograma radiotalasima prenesenog na monitor lekara. Pacijent i lekar sporazumevaju se dvosmernom toki-voki vezom. U slučaju potrebe i komplikovanih intervencija, zavod posjeduje helikopter kojim se za manje od jednog časa u pratnji lekara može stići do medicinskog centra u Beogradu. Ovaj centar podignut je u netaknutoj prirodi.
u neposrednoj blizini planinskih jezera i posljednjih staništa Orlova krstaša. Medici curant, natura sanat. Lekari leče, priroda izlečuje, poručivali su naši iskustvom poučeni preci.